Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novosti Srpske radio televizije. Na samom početku najvažnije vijesti dana. Srpska pravoslavna crkva je parhija Budimljansko-Nikšićka u mu u Pivigrad i prvi hram posvećen svetom patrijarhu Makariju Sokoloviću. SMP poručila Milu Đukanoviću da ne prepada građane Malesije SMP-om, jer po njihovim riječima građani Malesije su odavno prepoznali od koga Crna Gora pa i Malesije najviše stradaju. Ako opozicija bude licitirala imenima kandidata za predsjednika države u sadašnjem trenutku, to bi značilo poruku DPS-u da je opozicija spremna da izađe na sve izbore, smatra funkcioner Ujedinjene Crne Gore Gora Radonjić. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ističe da je sprema da se za suverenost i samostalnost Srbije bori bez obzira na to koliko će cijenu morati da plati zbog toga. Portparolka Ruskog ministarca spoljnih poslova Marija Zaharova istakla je da Rusija očekuje da Haški tribunal za bivšu Jugoslaviju završi svoje aktivnosti do kraja godine, ukazujući na politizaciju i pristrastnost u njegovom radu. NATO je tokom bombardovanja Savezne republike Jugoslavije 1999. godine svjesno i voljno počinio genocid i SAD i NATO bi trebali da upute izvinjenje srpskom narodu za zločine, smatra njemački psiholog Rudolf Henzel. Donald Trump izjavio da bi jednog dana mogao da bude prijatelj sa sjevernokorejskim vođom Kim Jong-unom. Vrijeme u Crnoj Gori oblačno i kišovito, povremno pljuskovi Grmljavina. najviša dnevna temperatura do 17 stepeni. U plužinama u pivi, gdje se iznad modrih voda Vještačkog jezera uzdiže premješteni čuveni manastir, Srpska pravoslavna crkva i eparhija Budimljansko-Nikšićka gradi prvi hram posvećen svetom patrijarhu Makariju Sokoloviću. Temelje budućeg sabornog hrama posvećenog znamenitoj ličnosti naše istorije obnovitelju Pećke patrijaršije osveštao je episkop Budimljansko-Nikšićki gospodin Joannikije koji se pivljanima i njihovim gostima obratio riječima da njegovo podizanje predstavlja događaj od značaja ne samo za grad Plužine već i za eparhiju Budimljansko-Nikšićku i čitavu našu crkvu pravoslavnu. Ovaj hram posvećujemo slavi Božjoj i Svetom Otcu, našem patrijarhu Makariju Sokoloviću, obnovitelju Pećke Patrijaršije koji je korijen svještene loze Sokolovića, one svještene loze koja se može uporediti sa Nemanjićima i Petrovićima, slavnim dinastijama koje su vladale našim narodom. Patrijar Pećki Makarije Sokolović je korijen te loze, a za njim slijede Antonije Gerasimi Savatije, kaže episkopio Nikije. Vladika Jovanik je podsjeća da je sinovac patrijarha Makari, arhijepiskop Patriarh patrijarh Sava titor slavnog Uspenskog manastira Presvete Bogorodice u Pivi Evo nastavljamo njegovo dijelo gradeći ovaj saborni hram i daj Bože da ovaj hram bude slavan na isti način kao i slavni manastir piva, ali da se nikada ne dogodi da se bilo gdje seli niti da se narod odavde seli, nego da se sabira oko ovog hrama da ovo mjesto napreduje i sva piva, cijeli durmitorski kraj, cijeli naš narod besjedio je episkopionikije. Vlada Crne Gore nije, kako je bilo najavljeno, usvojila predlog državnog budžeta za narodnu godinu zbog potrebe da se dodatno usklade iznosi sa više potrošačkih jedinica. Prema informacijama, vlada će naredne sedmice u ponedeljak ili utorak imati varednu sjednicu na kojoj će raspravljati samo o budžetu. Prema zakonu, vlada predlog budžeta za narednu godinu mora predložiti Skupštini do 15. novembra. Vijesti su prije sedam dana objavile da su izvorni prihodi planirani na 1,6 milijardi eura, dok će ostatak noca od 295 miliona, koliko nedostaje za pokriće svih troškova, država obezbijediti po zajmicama i kreditima. Također donijeta je odluka o transformaciji javnog preduzeća regionalnih vodovod od Crnogorsko primorje u društva sa ograničenom odgovornošću zbog usklađivanja sa zakonom. Predstavnici građanske opozicije razgovarat će s jutra o aktuelnoj političkoj situaciji u prostorijama Demose u Podgorici. To će biti njihov treći sastanak, a prethodna dva održana su u prostorijama Demokratske Crne Gore i Socijalističke narodne partije. Sastanku će prisustovati predstavnici Demosa, Demokratske Crne Gore, Socijalističke narodne partije, Građansko pokreta Ura i Socijaldemokratske partije. Nakon posljednjeg sastanka koji je održan 16. oktobra saopšteno je da građanska opozicija ne odustaje od zahtjeva za održavanjem prijevremenih izbora. Izbori u skladu sa preporukama OEPS-a i drugim predlozima opozicijonih političkih subjekata u cilju suzbijanja izbornih manipulacija garn su političke institucionalne nestabilnosti u Crnoj Gori poručile su tada demokrate SDP, Demos, URA i SMP. Oni su ocijenili da je vlast pozivom za posredovanje OEPS-a priznala postojanje duboke političke krise koju im je mjesecima negirala. Socialistička narodna partija poručila je predsjedniku Demokratske partije socijalista Milu Đukanoviću da ne prepada građane Malesije SMP-om. Građani Malesije su davno prepoznali od koga Crna Gora pa i Malesije najviše stradaju, istakli su iz SMP-a. U saopštenju SMP-a se dodaje da je na skupu DPS-a u Tuzima 10. novembra Đukanović napao demokratsku Crnu Goru govoreći da su oni dojuče bili dio SMP-a onoga koji je 1997. godine jurišao na Tuzi. Očito kad nemate argumenta, niste ispunili obećanja, pominjete ovo. Mi iz SMP-a tvrdimo da vi znate ko je te 1997. godine organizovao ako predvodio grupu građana na Tuzi. Ako ne znate kojim slučajem spremni smo da vama i građanima Crne Gore saopštimo koje je organizovao ako predvodio tu grupu građana čak i imenom i prezimenom. Vaši saradnici su to tada radili plašeći građane Malesije sa ciljem da se nanese šteta tada jako je SMP kazali su iz SMP-a. Iste partije navode da su ubijeđeni da su građani Malesije davno prepoznali kojih obmanjuje. Licitiranje imenima kandidata za predsjednika države u sadašnjem trenutku značilo bi poruku Demokratskoj partiji socijalista da je opozicija spremna da izađe na sve izbore kakvi god bili uslovi smatra funkcioner Ujedinjene Crne Gore Goran Radonjić. Stav Ujedinjene Crne Gore je da opozicija treba da učini sve kako bi natjerala DPS da prihvati zahtjeve da se organizuju feri slobodni izbori, kazao je Radonjić to kako je naveo treba da budu izbori na svim nivoima i da se održe u istom danu. Licitiranje imenima u sadašnjem trenutku značilo bi poručivanje DPS-u da postoji spremnost da se izađe na sve izbore, kakvi god bili uslovi, odnosno da je opozicija odustala svojih zahtjeva za ponavljanjem izbora, istakao je Radonjić. Ako međunarodna zajednica traži da se što prije izmijene propisi u naprijed izborni uslovi, teško je razumjeti zašto opozicije ne istraju pritisku na vlast, pogotovo sada kada se međunarodna zajednica slaže sa ocjenama opozicije, kazao je Radonjić. Zaštitiku prava pacijenata u kliničkom centru Crne Gore do sada nije podneseniti jedan prigovor pacijenata ili članova užih porodica koji se odnosi na postojanje sumnje na koruptine radnje. To je potvrdila zaštitnica prava pacijenata Grana Bubanja. Da je bilo takvih zahtjeva prema riječima Bubanje, zaštitnik prava pacijenata prigovor bi procesuirao menadžment ustanove koji bi dalje predao slučaj nadležnim pravosudnim organima. Poznato je da se u javnosti često govori o percepciji korupcije u svim segmentima društva, pa samim tim i u zdravstvu, ali da je veoma malo prijava nadležnim institucijama. Da bi se iskorijenila ova pojava, ukoliko ona postoji, mora postojati volja i želja građana da je prijave nadležnim institucijama. Bez njihovih konkretnih prijava sa čvrstim materijalnim dokazima jasno je da ne možemo preduzimati neophodne aktivnosti za njeno suzbijanje navodi bubanja Niko ne voli Srbiju više od nas, poručuje predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, ističući da je spreman da se za suverenost i samostalnost Srbije bori bez obzira na to koliko će cijenu morati da plati zbog toga i da se svojih protivnika nimala ne plaši. Na pitanje da prokomentariše to što se Srbija po koznaku i putu istoriji našla u procijepu između velikih sila i njihovih interesa i da li postoji način da se zaštiti, Vučić kaže... Ljudi u Srbiji moraju da znaju da atmosfera u kojoj vodimo spoljnu i unutrašnju politiku nije ni malo laka i prosta. Kada vidite pritiske sa raznih strana, to je zato što predstavnici tih zemalja zastupaju interese svojih država, a ne zato što mnogo vole Srbiju. Njemački psiholog Rudolf Henzel, koji je proučavao posljedice NATO bombardovanja Srbije, rekao je da je tada svjesno i voljno počinjen genocid te da bi Sjedinjene američke države i NATO trebalo da upute izvinjenje srpskom narodu za zločine. Zemlja je potpuno zagađena. Zbog oštećenja genetskog materijala postoji opasnost da se iz generacije u generaciju rađaju djeca sa deformitetima, rekao je Henzel koji smatra da sve žrtve treba finansijski obeštetiti. On je dodao da uništavanje imunog sistema kao posljedicu ima infektivne bolesti, teška funkcionalna oboljenja bubrega i jetre, agresivne leukemije i druge maligne bolesti, spontane i prijevremene pobačaje. Henzel je rekao za večernje novosti da je Nato agresija protiv Srbije i tadašnje Savezne Republike Jugoslavije bila model novog osvajačkog rata i da je nasilno odvajanje Kosova i Metohije od Srbije bilo opasan signal za ostale etničke grupacije u Evropi ponovivši da je zgrožen uvredama srpskom narodu koje je nedavno u Beogradu izrekla njemački nobelovac Herta Miller, koja je rekla da su Srbi sami krivi za svoje patnje i NATO bombardovanje, Henzel je opet pozvao Millerovu da se izvini Srbima. Postavio sam pitanje, gospođo Miller, za koja dijela ste 2009. godine počastovani Nobelovom nagradom. Da li su to zaista bili vaši literarni radovi ili je to prije svega bila politička odluka komiteta, kao i recimo prilikom dodjele Nobela Henryu Kissingeru ili Baracku Obami? Poruka njemačkog ambasadora u Srbiji Aksela Dittmana da je uslov za stolicu Srbije u Europskoj uniji, stolica za Kosovo u Ujedinjenim nacijama nije iznenađenje za Vadima Truhačova, istoričara sa ruskog državnog humanitarnog univerziteta. On kaže za Sputnik da kada Njemačka traži stolicu za Kosovo u Ujedinjenim nacijama, nije nikakav novi nož u leđa Srbiji. Berlin je još prije deset godina preuzeo ulogu glavnog policajca na Balkanu koji treba da prisili Srbiju da prizna nezavisnost Kosova. Ako bi Njemačka odustala od toga, to bi značilo da Berlin priznaje da je njegova politika nakon ujedinjavanja dvije Njemačke bila potpuno pograšna. Da bi došlo do preispitivanja ove politike, potrebne su promjene unutar njemačkih političkih elita. Osim toga, ova zemlja ima još jedan adut. Oko milion Srba radi u Njemačkoj. U tom smislu, kada je riječ o radnim mjestima za Srbe, Njemačka nema alternativu. Na pitanje da li bi dobar rezultat Njemačke ljevici i alternative za Njemačku mogao da dovede do potpune normalizacije odnosa Berlina sa Moskom, a samim tim i sa Srbijom, Truhačov odgovara... Pošto će slobodni demokrati najvjerovatnije preuzeti spoljnopolitički resor, teško da Srbi očekuju neke dobre vijesti iz Berlina, zaključuje on. U očekuje da Haški tribunal za bivšu Jugoslaviju završi svoje aktivnosti do kraja godine, regla je port parolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova, ukazujući na politizaciju i pristrastnost u njegovom radu. Građanski rat u bivšoj Jugoslaviji 90-ih godina je tragična stranica svjetske istorije, ali Haški tribunal još uvijek pokušava da predstavi svoju jednostranu antisrpsku interpretaciju tih događaja, rekla je Zaharova na konferenciji za novinare. Kako je dodala pokušaj tribunala da prikriveno okrivi narode, vlade i države za različite zločine i zazivaju tenzije i uzajemno nepovjerenje u bivšoj Jugoslaviji donose dugotrajne probleme kao i međuetničke protivrečnosti u regionu. Također zabrinjava to što tribunal ignoriše osnovna prava optuženih, rekla je ona navodeći primjer Ratka Mladića, kome je odbijen zaktije za privremeno puštanje na slobodu zbog liječenja u Rusiji, uprko s pogoršanju zdravlje i garancijama koje je Rusija dala tribunalu. Predsjednik SAD-a Donald Trump izjavio je da bi jednog dana mogao da bude prijatelj sa sjevenokorejskim vođom Kim Jong-unom. On je dodao da bi bilo veoma, veoma lijepo, iako nije siguran da će se to desiti, prenosi Reuters. To bi moglo da bude čudno ukoliko bi se desilo, ali je moguće. Ukoliko bi se desilo, to bi mogla da bude dobra stvar za Sjevernu Koreju, to mogu da vam kažem, ali bi moglo da bude dobro i za mnogo drugih mjesta i za ostatak svijeta, kazao je Trump. On je dodao da bi moglo da bude nešto što bi moglo da se desi. Ne znam da li će se desiti, ali bilo bi veoma, veoma lijepo, zaključi američki predsjednik. Trump je prije ove izjave na Twitteru napisao da ga je Kim uvrijedio time što ga je nazvao starim i naveo da on nikada ne bi vođu Sjeverne Koreje nazvao malim i debelim. Evropska unija će se možda raspasti 2040. godine, piše u tajnom izvještaju Ministarstva odbranje Njemačke, koji je slučajno dospio u ruke novinara. Ministarstvo je inače sastavilo šest mogućih scenarija, od kojih se tri završavaju posebno mračnim ishodom. U intervju u Sputniku Russell Foster, profesor na Kraljevskom koleđu u Londonu, komentariše neobični izvještaj. Na pitanje zašto Ministarstvo odbrane Njemačke uopšte razmatra ovakve scenarije, on odgovara. Budućnost Evrope zaista ne djeluje ružičasto u ovom trenutku. U ovim planovima i vojne strukture i naravno Njemačka vlada razmatraju scenarija koje izazivaju zabrinutost povodom budućnosti Evrope. Od tih šest scenarija, tri su neutralna, odnosno pozitivna, ali zato su druga tri zaista krajnje mračna jedan od njih predskazuje da se istočne članice mogu priključiti ruskom bloku moguće u vidu kraha euroazijske ekonomske unije još jedan od ovih mračnih predskazuje rast unutrašnjeg ekstremizma u evropskim državama a posljednji predviđa da može doći do potpunog raspada Evrope i sve većeg stanja haosa u svijetu Španski premijer Mariano Rajoy izjavio je da će regionalni izbori koji će se održati u Kataloniji u decembru pomoći da se okonča separatistički haos u tom sjeveroistočnom regionu Španije. Rajoy je to rekao prilikom svoje prve posjete tom regionu od uvođenja neposredne vladavine u region prije dvije nedelje. Rajoy je raspisao regionalne izbore za 21. decembar i prisustovat će predizbornom mitingu na kome se nada da će ubijediti glasače u korist ostanka u okviru Španije. Ustavni su u Španije donio je odluku da je referendum koji je održan 1. oktobra ilegalan. Poslanici regionalnog parlamenta Katalonije glasali su velikom većinom 27. oktobra za proglašenje nezavisnosti nakon što je na zabranjenom referendumu pobjedila opcija za ocepljenje od Španije. U Sloveniji se održava drugi krug presjedničkih izbora u kom se nadmeću aktualni šef države Borut Pahor i gradonačelnik Kamnika Marjan Šarec. Posljednja ispitivanja javnog mjenja pokazuju da je Pahor favorit za osvajanje drugog mandata, ali da je njegova prednost nad protiv kandidatom Šarecom mnogo manja u prvom krugu održanom prije tri nedjelje. Prema projekciji Ljubljanskog lista Delo na bazi ispitivanja više od hiljadu birača, Pahor bi mogao da dobije 56,3% glasova, a Šarec 43,7%. Prema Mariborskom listu večeri Ljubljanskom dnevniku na osnovu anketa birača sprovedenih u posljednjoj nedelji kampanje, Pahor bi mogao da dobije 53,2% glasova, a Šarec 46,8%. Naredne dvije godine će biti dobre za proširenje, citira Viner Cajtun, komesara za proširenje Evropske unije Johane Sahana, navodeći da u 2018. prvo presjedava Bugarska, kasnije Austrija, nakon koje slijedi Rumunija, a sve tri zemlje se zalažu za ulazak zemalja Zapadnog Balkana u Evropsku uniju. Evropska komisija naredne godine vidi kao nove šanse za približavanje Zapadnog Balkana Evropskoj uniji, navodi Austrijski list dodajući da je entuzijazam može u sebi imati i nešto uznemirujuće. Slaba je korist od samog uduševljenja, a ako se riječi ne pretvore u dijela, Sa ovakvim stanjem je na zapadnom Balkanu suočen komesar za proširenje Evropske unije Johannes Hahn koji je prilikom nedavne posjete Albanije rekao da zemlje regiona moraju raditi na daljim reformama i da se ne smiju odmarati na lovorikama navodi Bečki lista prenosi Dojče vele kako se dodaje činjenice da su izgledi Srbije, Crne Gore, Makedonije, Albanije, Bosne i Hercegovine, i Kosova zemalja od kojih neke imaju status kandidata za članstvo u Evropskoj uniji bolji nego prije godinu i po dana Vrijeme u Crnoj Gori s jutra oblačno i kišovito, povremeno pljuskovi grmljavina. Mjestimično se očekuje obilnije količine padavina. Vjetar pojačan i jak na udare veoma jak, južni i jugoistočni krajem dana će oslabiti. Jutarnja temperatura vazduha od 5 do 15, najviša dnevna od 7 do 17 stepeni. U Podgorici oblačno i kišovito, povremeno pljuskovi i grmljavina. Očekuju se obilnije padavine. Vjetar umjeren do jak, južni i jugoistočni. Jutarnja temperatura vazduha oko 13, najviša dnevna do 15 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste novosti Srpske radio televizije. O ovim i drugim temama možete se više informisati ukoliko posjetite naš internet portal srpskenovine.cg.com. Doviđenja i prijatno večer!